ljudi treba da vode računa šta piju kad izađu na sunce. Neki lekovi veoma mogu da utiču na to da se pojave neke fotosenzibilne reakcije na koži i zato treba voditi računa o antibioticima koji se najčešće i nose na more i piju. Tu prvenstveno idu tetraciklini. Pored antibiotika, bitno je, znači, lekovi koji deluju na snižavanje krvnog pritiska, antiaritmici prvenstveno. Zatim, tu su sredstva koje se izbacuje voda, tipa Lasix furosemid, zatim Dionorm, na primjer, isto može da izazove fotosenzibilizaciju, koja nije ni retka. Zatim, tu su preparati koji služe za lečenje akni, na primjer, kod mladih devojaka. Zaštitni faktor, naravno, treba da bude što viši. Treba koristiti, znači, sa zaštitnim faktorom za decu obavezno 50. Znači, zaštitni faktor koji ima, znači, da piše u proskripciji da suzbija UVA i UVB zračenje.